Poštovani gledaoci, dobroveče u novom izdanju Globala. U nastavku pogledajte dio onoga što smo vam pripremili za ovo izdanje. Zbog čega su britanski parlamentarci tražili novo odgađanje Brexita uprkos novom sporazumu koji je sa evropskim čelnicima dogovorio Boris Johnson? Kako je presuda katalonskim čelnicima izazvala nove proteste pristalica nezavisnosti ove pokrajine od Španije? Kako je u iračkom gradu Kerbeli obilježena vjerska manifestacija Erbein koja je okupila više miliona ljudi? Parlament Velike Britanije zadao je još jedan težak udarac premijeru Borisu Johnsonu. Na sjednici na kojoj se trebalo glasati o novom, odnosno revidiranom sporazumu o Brexitu, koji je britanski premijer dogovorio sa čelnicima Evropske unije, britanski parlamentarci usvojili su amandman kojim se traži još jedno odlaganje Brexita. Johnson se tako našao u pat poziciji gdje je od zvaničnog Brisela zatražio odlaganje Brexita, iako ga ne želi, a opozicija je najavila da će glasati protiv sporazuma kada se nađe na dnevnom redu parlamenta. Može li se očekivati tragičan kraj Brexita 31. oktobra? Nisu rekli ne, samo su zatražili još malo vremena za odgovor. Tako bi se mogla sumirati sjednica parlamenta koji je zasjedao u subotu, što je prava rijetkost u britanskoj parlamentarnoj istoriji. Poslanici su sa 322 glasa podržali amandman koji od premijera Borisa Johnsona traži novi datum za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Ništa tu ne bi bilo čudno da ova sjednica nije zakazana zbog ključnog glasanja o novom sporazumu o Brexitu koji je Johnson dva dana ranije dogovorio sa čelnicima Evropske unije. To glasanje je zbog prethodno usvojenog amandmana sada na čekanju. Vjerujemo da će u konačnici narod imati zadnju riječ o Brexitu, što jedino nudi laboristička stranka. Ovo je istorijski dan za parlament jer se izjasnio da neće pristati na ucjene premijera, koji se vjerovatno još jednom priprema da zaobiđe zakon koji je usvojio ovaj parlament. Moram reći parlamentu da kakva god pisma tražili od vlade, neće promijeniti moje uvjerenje da je daljnje odgađanje besmisleno, skupo i da duboko nagriza povjerenje javnosti. Iako je protiv odlaganja Brexita, Johnson je na zahtjev parlamenta napisao i poslao pismo zvaničnom Briselu u kojem britanska vlada traži novo tromjesečno produženje roka za Brexit. To pismo britanski premijer nije potpisao, ali jeste ono u kojem je napisao da odlaganje, koje je nazvao štetnim i pogrešnim, ne želi. Štetnim po britansku privredu opozicija je nazvala revidirani sporazum o povlačenju koji je Johnson dogovorio uoči početka samita Evropskog vijeća. Time su otkrili da će glasati protiv sporazuma kada i ako bude stavljen na dnevni red parlamenta. Uprkos činjenici da je škotski narod kao i narod u Sjevernoj Irskoj većinom glasao za ostanak u Evropskoj uniji, ovaj premijer nikada nije u obzir uzeo činjenicu da bi Škotska trebala dobiti iste ustupke u ovom sporazumu kao i Sjeverna Irska. Jednom je rečeno da nijedan britanski premijer neće pristati na ove uslove. Da li će se on toga pridržavati i razmotriti činjenicu da mi moramo samo zajedno napustiti Uniju? Narod još niko ne pita, iako su se desetine hiljada pristalica ostanka Velike Britanije u Evropskoj uniji okupile u Londonu. Pozdravili su vijest o usvojenom amandmanu kojim se traži odlaganje Brexita, a putem online platforme za manje od 48 sati gotovo 200.000 ljudi potpisalo je peticiju za raspisivanjem referenduma kako bi se Britancima omogućilo da imaju posljednju riječ kada je u pitanju Brexit. Cilj ovog marša je da pokažemo da se volja naroda o pitanju Brexita promijenila. Želimo da narod ima posljednju riječ o Brexitu i ne mislimo da je Johnsonov sporazum dobar za budućnost ove zemlje. Ovo je užasan sporazum i za zemlju i za najsiromašnije ljude koji žive u njoj. Već osjećamo posljedice na radnim mjestima i bit će gori, nikako bolji. Još je nejasno kako i kada i da li će se uopšte desiti izlazak Velike Britanije iz Evropskog bloka, 3 godine nakon referenduma, debata i glasanja. O situaciji oko Brexita govorimo i u nastavku. Iz Londona se javlja Neven Anđelić, profesor međunarodnih odnosa. Dobro vam veče. Dobro veče želim, hvala. Uprkos tome što je Boris Johnson uspio sa evropskim čelnicima usaglasiti novi sporazum o Brexitu, britanski parlament o tome nije glasao na sjednici u subotu, ali su parlamentarci tražili novo odgađanje Brexita zakazanog za 31. oktobar. Šta se osim toga traži u takozvanom Letvinovom amandmanu?
U tom amandmanu otprilike parlamentarci nastoje osigurati da Johnson će se pridržavati onoga što se dogovori u parlamentu, što parlament odobri. Naime, čovjek ima veliko nepovjerenje zbog svoje prošlosti, kako u novinarstvu, tako i u politici, kada se nije uvijek pridržavao postignutih dogovora. Stoga su parlamentarci, to je unutar raznih partija, složili se u neku vrstu ad hoc koalicije i dogovorili da je to prvi korak koji se mora uraditi. Međuvremeno je Johnson pokušao da ignoriše to. Dakle, u ponedjeljak je pokušao da bez obzira na Letvinov amandman, da ponovi glasanje, odnosno da ide još jednom proba sa glasanjem. Međutim, speaker, predsjednik kuće, čelnik kuće u parlamentu u Westminsteru je to odbio, navevši 1604. godinu i presedan koji još od tada postoji, da se dva puta bez ikakvih promjena ne može u istoj stvari glasati u istoj parlamentarnoj sjednici. Da li je moguće da se na dnevnom redu uopšte nađe tačka o glasanju o novom sporazumu o Brexitu prije roka za izlazak i koliko je izvjesno da će ga podržati većina britanskih poslanika? E sada postoje razne spekulacije. Naime, neka atmosfera je stvorena kroz medije, kroz istupe parlamentaraca, pro-Brexit parlamentaraca iz vladinih krugova, da je narodu u Britaniji dosta, da žele da se s tim cijelom tom odisejom završi. Međutim, to je pitanje, niko to ne zna ako ne upita zaista narod, znači ako ne dođe do drugog referenduma. U trenutku dok mi ovo razgovaramo, parlament ponovno zasjeda i Johnson će ponovno pokušati da dođe do glasanja, ne bi li uspio progurati taj svoj dogovor, ali sada su neka dva ključna glasanja predviđena i malo je teško vjerovati da će oba uspjeti, jer on do sada tokom svojeg mandata imao 8 glasanja, a svih 8 je bilo protiv njega. On ima manjinsku vladu. Znači, on će ponovno probati, ali je pitanje da li će se to ostvariti. Po nekim predviđanjima kroz medije, ono što se prati, izgleda postoji volja unutar parlamenta da se postigne većina za dogovor o Brexitu, međutim ponovno sama skala vremenska bi tražila odgodu, znači opet se to ne bi desilo tokom ove 2019. godine. Koliko je živa ideja novog referenduma, s obzirom na to da su stotine hiljada ljudi na posljednjim protestima u Londonu s radošću dočekali vijest o usvojenom amandmanu kojim se traži odgađanje Brexita? To je problem sa demokratijom i sa populizmom. Naime, mi vidimo slike, stotine hiljada ljudi demonstrirali, Britanija ima 60 miliona stanovnika, tako da nikada mi zapravo ne znamo dok se zaista ne postavi to pitanje i organizuje referendum. Stoga, sve je to pokušaj shvatanja šta narod želi, ali u stvari politička elita pokušava da nametne svoju volju, a politička elita je podijeljena po ovom pitanju. Izgleda da u parlamentu ne postoji volja većine da bi se ponovio novi referendum, ali sada parlamentarci nastoje putem amandmana na predloženi dogovor koji je Johnson i njegova vlada dostavio parlamentu. Oni nastoje da tim amandmanima pokušaju dobiti većinu da mu na neki način razvodne to što je dogovorio. Izjave su da za novi referendum da ne postoji dovoljna volja unutar parlamenta u Westminsteru. O tome šta je novo u novom sporazumu o Brexitu govorit ćemo i u nastavku. Vama, gospodine Anđeliću, hvala što ste govorili za Global. Hvala vama. Sporazum o kome su trebali glasati britanski parlamentarci dogovoren je prvog dana dvodnevnog samita Evropskog vijeća u Briselu. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker i britanski premijer Boris Johnson složili su se da je novi sporazum o izlasku Britanije iz Evropske unije fair. Šta on novo donosi i ima li nade da njega osim Londona podrži i Evropski parlament? Pobjedonosno su na podij pred novinare i fotoreportere izašli predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker i premijer Velike Britanije Boris Johnson kako bi saopštili važnu vijest. Imamo dogovor, rekao je Juncker, otkrivši da su pregovori timova Brisela i Londona urodili plodom. Novi dogovor o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije pošten je i razuman i odgovara načelima Evropske unije, rekao je šef Evropske komisije na odlasku. Ovo je fair i izbalansiran sporazum i testament naše posvećenosti da pronađemo rješenja. Pruža sigurnost tamo gdje je Brexit stvarao nesigurnost. Štiti prava naših građana i štiti mir i stabilnost Irskog ostrva. Neće biti granice na Irskom ostrvu i jedinstveno tržište bit će zaštićeno.
Sada je trenutak da završimo Brexit i da zajedno radimo na izgradnji budućeg zajedničkog partnerstva, koje može biti veoma pozitivno i za Veliku Britaniju i za Evropsku uniju. Sporazum u suštini nije nov, nego revidirani sporazum koji je sa evropskim čelnicima dogovorila bivša britanska premijerka Theresa May. Pitanje koje je u pregovorima bilo sporno, najzad je rješeno. Backstop, zaštitni mehanizam na granici Irske i Sjeverne Irske, zamijenjen je novim pristupom, prema kojem će Sjeverna Irska ostati usklađena s ograničenim setom pravila Evropske unije, kako bi se izbjegla tvrda granica na ostrvu. Sjeverna Irska ostaće u carinskoj teritoriji Velike Britanije. Tako će imati koristi od buduće trgovinske politike Velike Britanije, ali će također ostati ulazna tačka u naše zajedničko tržište. Da bi stupio na snagu sporazum, osim britanskog parlamenta, mora ratificirati i Evropski parlament. Sporazum izgleda kao dobar kompromis, ali naše zadovoljstvo mora da bude praćeno i opravdanim oprezom, jer kao što smo već imali prilike da vidimo, parlamentima može da se ne svidi ovaj sporazum. Na samitu su evropski čelnici jednoglasno podržali sporazum o Brexitu, istovremeno izrazivši žaljenje zbog izlaska Britanije iz Unije. S druge strane, čelnici na samitu nisu uspjeli da se usaglase oko otvaranja pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Inače, o tom pitanju se prvi put raspravljalo na najvišem političkom nivou u Uniji. Ogromna većina htjela je da otvori pristupne pregovore sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Međutim, takva odluka se donosi jednoglasno, a toga nije bilo. Zato će se Evropska unija vratiti ovom pitanju prije samita u Zagrebu u maju 2020. godine. Ovo je pokazatelj da još ne postoji konsenzus među državama članicama o pitanju proširenja. Za Sjevernu Makedoniju i premijera Zorana Zaeva ovo predstavlja poraz i zbog toga će ta zemlja na vanredne parlamentarne izbore 12. aprila iduće godine. Zaev će podnijeti ostavku 3. januara i do izbora će zemlju voditi premijer sa tehničkim mandatom. O novom sporazumu o Brexitu, samitu Evropskog vijeća i drugim temama u nastavku razgovaramo sa Dušanom Gajićem, dopisnikom iz Brisela. Dobro vam večer. Dobro večer. Zvanični London i Brisel premostili su razlike i dogovorili novi sporazum o Brexitu. Ko ima veće koristi od ovog sporazuma, Velika Britanija ili Evropska unija? Da, pa posljednjih mjeseci slušali smo različite analize kakve su moguće štete od situacije u kojoj ne bi bilo nikakvog sporazuma i u kojoj bi Velika Britanija izašla haotično i praktično od danas do sutra postala treća zemlja sa Evropsku uniju u kojoj, sa kojom više ne bi imala regulisane odnose praktično ni u jednoj oblasti od trgovine do mnogih aspekata prava građana i tome slično. Tako da bi šteta očigledno bila velika za obe strane. Sve analize su ipak ukazivale da bi potencijalna šteta od takvog scenarija bila veća za Veliku Britaniju, ali svakako da postoji i ekonomska i politička šteta i za Evropsku uniju, jer bi zaista bila vrlo loša poruka da se posle 45 godina partnerstva unutar Evropske unije London i Brisel nisu mogli da dogovore ni o načinu izlaska, a tek znamo da predstoje dugotrajni pregovori i ništa manje komplikovani o budućim odnosima dve strane. S obzirom na to da je došlo do preokreta u britanskom parlamentu koji nije glasao o novom sporazumu, već je tražio odgađanje Brexita, da li je moguće da evropski čelnici odobre ovaj zahtjev u trenutku kada na čelo evropskih institucija dolaze nova imena? Ovdje u Briselu bi taj zahtjev za odlaganje morao da bude zapravo odobren pre 31. oktobra kako bi se izbjeglo taj loš scenario izlaska bez dogovora. Dakle, pre nego što nova administracija stupi na snagu, to bi moralo da bude odobreno pod uslovom da bude jasno da u Londonu nema podrške za ovaj sporazum i da je jedina opcija odlaganje. Dakle, to će se desiti sa ovom administracijom, sa Jean-Claude Junckerom, Donaldom Tuskom na mestima koje imaju i sada, tim pre što će nova komisija zapravo tek kasnije nego što bi to trebalo preuzeti dužnost zbog toga što se kasni u formiranju nove komisije. Na samitu Evropskog vijeća, iako se očekivalo, nije dato zeleno svjetlo za početak pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Ko koči ovaj proces i kakva se poruka šalje ostalim zemljama Zapadnog Balkana koje teže ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji? Pa
Pa poruka naravno ostalim zemljama Zapadnog Balkana kao i Albanija i Makedonija je vrlo loša. Ona govori o tome, ona dovodi ju zapravo sada vrlo jasno, jasnije nego ikada do sada, samo funkcionisanje, same postavke do sadašnjeg procesa pristupanja. Dakle, nije nikakva tajna, nije novo da je proširenje nešto što ne samo da nije prioritet Evropske unije, nego je vrlo nepopularno. Mnogi evropski lideri zbog unutrašnje političkih situacija, zbog toga što ne veruju u sam proces, zbog toga što ne veruju u korist za njih i za Evropsku uniju od ulaska zemalja Zapadnog Balkana, su ga izbegavali kao temu i o tome nisu želeli da se izjašnjavaju. Međutim, ovog puta su bili primorani da se izjasne i u suštini ono što je predsednik Macron uradio je na neki način oborilo dosadašnji sistem u kojem Evropska komisija, evropske institucije nadgledaju, kontrolišu napredak zemalja kandidata, daju preporuke i na neki način se sledi ono što je bilo ucrtano kao nekakav mehanizam procesa pristupanja. Verujem lično da je takva pozicija Francuske na duži rok neodrživa i da će Evropska unija morati ponovo da se vrati u ovoj odluci i pre ili kasnije da odobri početak pregovora sa Severnom Makedonijom i Albanijom, ali poruka koja je poslata je da dosadašnji sistem ne funkcioniše, on će morati da se promeni i ako nešto dobro izađe iz ove negativne poruke koje je poslata Tirani i Skopljuje, da će se možda, ali to je veliki znak pitanja na tim možda, doći do sistema koji će imati više poverenja i među zemljama članicama i među kandidatima na Balkanu. Kolega Gajiću, hvala vam što ste govorili za Global. Hvala. Sukobi maskiranih demonstranata sa policijom u centru Barcelone traju danima. Uzrok demonstracija i sukoba su kazne zatvora na koje su osuđeni katalonski čelnici koji se zalažu za nezavisnost ove regije. U svijetu aktivnih protesta, Španska fudbalska federacija saopštila je da se utakmica između Barcelone i Real Madrida zakazana za 26. oktobar odgađa. Sagrada Familija je zatvorena, generalni štrajk blokirao je ulice širom regije, a nekadašnji čelnik Katalonije Carles Puigdemont predao se vlastima u Belgiji. Protesti su počeli nakon što je 9 od 12 separatista osuđeno na zatvorske kazne od 9 do 13 godina zbog učešća na referendumu kojim se pokušala postići nezavisnost Katalonije od Španije. Trojica optuženih proglašeni su krivima za neposluh i neće izdržavati zatvorsku kaznu. Generalni štrajk se održava kako bi se odbranili od Španije. Ljuti smo jer su zatvorili naše političare koji nisu počinili ni jedan zločin. Oni povećavaju naše poreze, a mi nismo u mogućnosti da sami odlučujemo o svojoj budućnosti ovdje u Kataloniji. Pored toga, odbjegli bivši katalonski vođa Carles Puigdemont predao se belgijskim pravosudnim organima nakon što je Španija izdala novi nalog za njegovo hapšenje. Kako je saopšteno iz Puigdemontove kancelarije, on se u pratnji svojih advokata dobrovoljno pojavio pred belgijskim vlastima. Presuda Vrhovnog suda protiv članova vlade, parlamenta i najvažnijih društvenih institucija Katalonije potvrđuje strategiju represije i osvete nad svim katalonskim građanima koji su tražili demokratske načine da izraze svoje stavove. Više se ne traži njegovo izručenje. On je samo optužen zbog pobune i zloupotrebe javnih sredstava. Puigdemont je bio šef vlade španske regije Katalonije tokom neuspjelog pokušaja za osamostaljenjem od Španije 2017. godine. Referendum od 1. oktobra 2017. proglašen je nelegalnim na Ustavnom sudu Španije. Ipak, lideri koji su se zalagali za nezavisnost Katalonije pokrenuli su proces referenduma za nezavisnost. Nakon toga uslijedila je deklaracija kojom je saopšteno da se regija odvaja od Španije. Presuda je pokrenula proteste u cijeloj katalonskoj regiji uz demonstrante koji se sukobljavaju sa policijom.
Moram reći da je situacija pod kontrolom. Državne agencije za provođenje zakona rade 24 sata dnevno. Nasilje je vrlo agresivno i teško je, ali radimo protiv te vrste nasilja. Trenutno dobro radimo. Pitanje nezavisnosti dijeli bogatu regiju s obzirom na to da ni oni koji žele nezavisnost, kao ni oni koji zagovaraju jedinstvo, ne čine većinu populacije. Protesti u Španiji dolaze u ključnom momentu za vršioca dužnosti funkcije premijera, socijalistu Pedra Sančeza, dok se priprema za četvrte izbore u toj zemlji u posljednje 4 godine. U novom izazovu za Madrid, lider katalonske regije Quim Torra rekao je da bi Katalonija mogla u roku od 2 godine održati novo glasanje o nezavisnosti, te da zatvorska kazna za separatiste neće uticati na tu odluku. Još jednom tražimo od vršioca dužnosti španskog premijera da odredi datum i vrijeme i da sjedne s nama za pregovarački sto, bez ikakvih uslova. Da bismo razgovarali, vodili dijalog i postigli dogovor. To je njegova odgovornost i njegova obaveza. Španska vlada odbacila je pozive katalonskog regionalnog lidera za nove pregovore. Sančez je rekao da Torra prvo mora da nedvosmisleno osudi nerede. On je dodao da je vlada Španije u više navrata saopštila da problem Katalonije nije nezavisnost koja se neće dogoditi jer je nezakonita i nije želja većine Katalonaca, već koegzistencija. U vrijeme antivladinih protesta u Iraku i pooštrenih mjera sigurnosti zbog opasnosti od terorističkih napada, u iračkom gradu Kerbeli održan je godišnji vjerski skup Erbein. Više od 15 miliona hodočasnika, većinom šita, okupilo se tokom nekoliko dana obilježavanja. Ovaj događaj i fenomen Erbeina pratila je naša ekipa. Urednik Globala Adis Deljković i snimatelj Emir Morina. Stotine hiljada hodočasnika kreće se trenutno ovim putem prema iračkom gradu Kerbeli kako bi obilježili Erbein, kraj 40-dnevne žalosti povodom smrti imama Huseina, unuka poslanika Muhameda u bici kod Kerbele u 7. stoljeću. Erbein predstavlja jedno od najvećih vjerskih okupljanja u svijetu. Rijeka hodočasnika slijeva se prema Kerbeli. Mnogi od ovih vjernika idu pješice danima, koračaju iz svih dijelova Iraka, Irana i brojnih drugih zemalja svijeta. Među njima su i stari, bolesni i djeca. Putujem bos 4 dana kako bih se prisjetio tuge i patnje koju je doživio imam Husein i njegova porodica. Ovim putem iskazujemo poštovanje prema žrtvi koju je dao imam Husein. On je putovao pješke i zagovarao dobro i mi smo danas dužni prenositi tu njegovu poruku. Ove godine zvaničnici iz Irana i Iraka uveli su bezvizni režim za Irance koji putuju u Irak tokom Erbeina. Procjenjuje se da je došlo oko 7 miliona Iranaca. Krenuo sam iz Irana prije 7 dana. Ove godine je mnogo Iranaca nakon što je ukinuta viza u vrijeme obilježavanja Erbeina. Ovo mi je 6. put da dolazim. Za sve ove vjernike koji dolaze iz dalekih krajeva, lokalni stanovnici pružaju gostoprimstvo. Pripremaju hranu. Besplatno nude obroke. Ovi hodočasnici mirno čekaju u dugim redovima kako bi dobili obrok i nastavili put dalje. Za vrijeme Erbeina dijelimo hranu svima koji dolaze i koji su prešli dugi put. Sve dajemo, i doručak, ručak i večeru, ali to nije ništa u odnosu na ono što je uradio imam Husein. Mi sve ovo radimo u njegovo ime. Osim hrane i pića, hodočasnicima se pružaju besplatno i mjesta za odmor i spavanje. Sve to predstavlja posebnu kulturu Erbeina. Niko ovdje ne želi zaraditi novac od hodočasnika. Ovo je jedan od mnogobrojnih šatora postavljenih na kilometarskom putu prema Kerbeli. Oni hodočasnici koji pješice idu danima prema Kerbeli, na ovakvim mjestima se zaustave, odmore, objeduju, prespavaju i nastave put. S obzirom na to da se okuplja više miliona ljudi, u prošlosti ovaj skup bio i meta napada terorista ISIL-a. Stoga velika pažnja se poklanja sigurnosti. Na brojnim mjestima se vrši sigurnosna kontrola i pregledi. Na svakom uglu moguće je vidjeti policiju i snage sigurnosti.
Imamo uspostavljene linije u pustinji, u pregradskoj zoni, kao i u samom gradu. Mi smo treća linija. Od najvišeg nivoa do svakog vojnika mi smo na raspolaganju da brinemo o sigurnosti hodočasnika. Različiti jezici, zastave, porijekla, ali svi sa istim ciljem, da odaju počast imamu Huseinu na dan Erbejna. Cilj svih hodočasnika koji su pješačili danima je da dođu na ovo mjesto u mauzolej imama Huseina kako bi obilježili Erbejn. Poznavaoci prilika na Srednjem istoku ističu kako su mnogi vladari tokom historije pokušavali zabraniti dolazak na ovo mjesto, ali da nikada nisu uspjeli spriječiti ljude da idu na ovaj naporan put. Postavlja se pitanje zašto ovdje milioni ljudi dolaze, zbog čega se okupljaju, šta je to što je vrijedno. Trebamo se vratiti na sam događaj Kerbele i vidjeti šta su to glavni motivi, šta je to glavni razlog, tako da kažemo, zbog čega je imam Husein bio spreman da da svoj život, da žrtvuje svoje najbliže, i vidjet ćemo da su to neke univerzalne vrijednosti, jer samo su univerzalne istine ili univerzalne vrijednosti ono što trajno opstaje. Nešto što je opstalo 1300 nešto godina, dakle, mora imati nešto utemeljeno, jer prošlo je kroz sito vremena. Ove godine u Kerbelu je došla i grupa od 10 državljana Bosne i Hercegovine. Emdžed Džavdan, rođen u Bagdadu, koji godinama živi u Bosni i Hercegovini, naglašava kako Erbejn predstavlja simbol ustanka protiv nepravde. Erbejn je poruka ljubavi za sve, uvijek i svugdje. Erbejn je poruka za čovječanstvo, za sve što je dobro, za sve što je moralno, za sve što je trajno, iskreno, istino. Na mauzoleju imama Huseina vijori se zastava tuge i žalosti. Imam Husein ubijen je 680. godine u borbi kod Kerbele s vojskom halife Jezida. Nakon toga je došlo do veće podjele između šita i sunita. Od tada Imam Husein postao je jedna od najvažnijih ličnosti među šiitima. Nakon još jednog Erbejna, kada se u Kerbeli okupilo oko 15 miliona hodočasnika, poslana je poruka kako nema mjesta za sektaštvo i podjele između sunita i šita. Obilazak ovog mauzoleja u Kerbeli i posjeta grobu imamu Huseinu predstavlja važno duhovno iskustvo za hodočasnike koji su se ovdje okupili. Iako je posjeta ovom mjestu stoljećima, pa i tokom Sadamove vladavine bila zabranjena, hodočasnici su uvijek dolazili, istina u manjem broju, a sada poručuju kako će ovo mjesto u budućnosti okupljati sve više ljudi. Za Global iz Kerbele, Adis Deljković. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za ovaj Global. Sa vama smo i idućeg utorka. Do tada, lijep pozdrav!